Dobroveče. Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje 2 svečano je otvoren. Otvaranju je prisustvovao i predsednik Aleksandar Vučić, koji je istakao da je ponosan na otvaranje ustanove i da je to ulaganje u budućnost, životni standard, kao i opstanak i ostanak u Srbiji. Predsedniku su lekari predstavili sa kakvom opremom sada institut raspolaže, a Vučić je izrazio zadovoljstvo onim što je video. Na ukupno 14.000 kvadrata u zgradi sa jednom podzemnom etažom i 4 sprata i najsavremenijom opremom, lečit će se pacijenti sa kardiološkim i vaskularnim oboljenjima. U novu zgradu uloženo je 15 miliona evra. Maloprodajne cene naftnih derivata usklađivaće se svakog petka. Generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićović rekao je za RTS da je uredbom predviđeno da istog trenutka, kada na sajtu Ministarstva trgovine budu objavljene cene, tada će i potrošači i naftni sektori biti upoznati sa novim cenama i primena kreće odmah. Kako bi sprečila poremećaje na tržištu, vlada Srbije privremeno je zabranila izvoz osnovnih poljoprivrednih prehrambenih proizvoda. Za 20% privremeno su smanjeni akcize na naftne derivate, ukinute carinske dažbine na naftu i na mesec dana su ograničene i maksimalne cene evrodizela i benzina. Za poljoprivrednike cena dizela ostaje 179 dinara, što važi samo na NIS-ovim pumpama. Isplata 8.000 dinara po hektaru subvencija poljoprivrednim proizvođačima počela je jutros u 9 sati, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu poljoprivrede. Novac će danas leći na račun prvih 50.000 gazdinstava, a tom dinamikom isplata će biti nastavljena i narednih 7 dana. Ukupno 313.000 gazdinstava dobit će 125 miliona evra pomoći usled aktualnog stanja na energetskom tržištu, što je uvećanje subvencija po hektaru u odnosu na prošlu godinu za 100%. Epidemijska slika u Srbiji se iz dana u dan poboljšava, pada broj preminulih i novozaraženih. Krizni štab donao je odluku o ublažavanju COVID mera, pa se od sutra ukida važenje COVID propusnica, ali i ograničenje broja ljudi u zatvorenim prostorima. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević izjavila je da je krizni štab odlučio da se uvodi dodatna booster doza vakcine, odnosno četvrta doza za sve starije od 18 godina, ali pre svega one u većem riziku. Preporučuje se 5 meseci nakon prve booster doze. 16. je dan kako traje rat u Ukrajini. Ministarstvo odbrane Rusije tvrdi da su uništena još dva ukrajinska vojna aerodroma, dok iz Kijeva ističu da više gradova trpi razorne udarce. Uspostavljanje humanitarnih koridora u Ukrajini za evakuaciju i pomoć je barem minimum koji treba sada da se postigne, izjavio je danas generalni sekretar NATO-a. Kako su saopštile agencije Ujedinjenih nacija, više od 2,5 miliona ljudi pobeglo je iz Ukrajine, a još 2 miliona je proterano iz svojih domova u zemlji od početka ruske invazije 24. februara. U policijskim izveštajima, pored otkrivenih vozača pod dejstvom alkohola, u poslednje vreme je velik broj privedenih zbog vožnje pod dejstvom opijata. Od početka 2022. godine saobraćajna policija na području policijske stanice u Staroj Pazovi sprovela 4 lokalne akcije i po jednu centralnu i međunarodnu koje su, između ostalog, bile usmerene na otkrivanje prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. U ovim akcijama, kao i u redovnim kontrolama saobraćaja, ukupno su sankcionisana 1464 saobraćajna prekršaja, među kojima 95 prekršaja vožnje pod uticajem alkohola, od kojih 4 nasilničke vožnje, odnosno sa više od 2 promila alkohola u organizmu i 39 prekršaja vožnje pod dejstvom narkotika. Posmatrano sa ukupno 67 otkrivenih ovakvih slučajeva na području koje pokriva policijska uprava u Sremskoj Mitrovici, u opštini Stara Pazova
pokazao je bilo najviše drogiranih vozača i mahom su to momci u proseku 23 godine, odnosno od 19 do 30, izuzev jednog 51-godišnjaka. Policija koristi droga test koji na osnovu pljuvačke može utvrditi prisustvo 8 vrsta narkotika, među kojima su amfetamin, kanabis, opijati, metadon, kokain, a testiranje traje oko 10 minuta. Ukoliko se utvrdi da vozač upravlja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, policija ga isključuje iz saobraćaja, dovodi u službene prostorije, zadržava ga i protiv njega se podnosi prekršajna prijava iz Zakona o bezbednosti saobraćaja. U cilju sigurne vožnje i bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, apeluje se na vozača da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Prema usvojenom planu aktivnosti amatera za ovu godinu, prolećne susrete po tradiciji otvaraju recitatori, a opštinska smotra lepog kazivanja poezije biće održana u nedelju 13. marta u Staroj Pazovi. Sa početkom u 10 časova u pozorišnoj sali predstavit će se ukupno 88 recitatora, od toga 39 u najmlađem, 36 u srednjem uzrastu i 13 odraslih. Sve će ocenjivati komisija u sastavu Miodraga Petrovića, glumca Srpskog narodnog pozorišta, i Miruška Kočiš, dugogodišnji recitator i pedagog. Najuspešniji će Staropazovačku opštinu predstavljati na Zonskoj smotri, koja će biti održana u Sremskoj Mitrovici već sledećeg vikenda, odnosno 18. i 19. marta. Deca mamama naziv je celovečernjeg koncerta koji za subotu 12. mart pripremaju najmlađi članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelih, a ovih dana su bile intenzivne probe s obzirom na to da je zbog bolesti dosta članova bilo odsutno u nekom periodu. Nastupit će dečije folklorne grupe koje će prikazati deo starog, ali i nove koreografije sa igrama staropazovačkih Slovaka, takođe solo pevači i recitatori. Koncert počinje u 19 časova, a ulaznice su u prodaji po ceni od 300 dinara. Sinoćnu prvu utakmicu četvrtfinala play-offa Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije, Jedinstvo iz Stare Pazove odigralo je u svoju korist protiv Srema sa maksimalnih 3-0. Po setovima 25-21, 25-21 i 25-11. Revanš protiv ekipe Srema i Sremske Mitrovice biće na programu u nedelju u Sremskoj Mitrovici od 18 časova. U subotu pretežno sunčano i hladno sa umerenim do jakim jutarnjim mrazem, samo na jugoistoku Srbije promenljivo oblačno s kratkotrajnim snegom. Vetar slab severoistočni, najniža temperatura od minus 11 do minus 5, najviša od 1 do 6 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.